Vi ne vidite strelicu. Dobro. Dobro. Slika prikazuje umjetnika koji ovom prilikom ostavlja svoj autoportret na lijevoj strani pred platnom, kako portretira u jednoj od dvorana dvorca Alcazar kraljevski par ispred sebe. Dok par posjećuje infanta Margarita Tereza, njihova najstarija i tada jedina kći. Središte kompozicije tako zauzima infanta, koja sa svitom malih dvorskih dama dolazi u posjet roditeljima dok ih umjetnik slika. Kralja Filipa IV. I kraljicu Marijanu vidimo tek u odrazu zrcala koje visi iza umjetnika i iza svite na zidu. Lijevo od umjetnika je veliko platno na kojem slika. Kroz vrata dvorane u stražnjem planu vidi se lik koji se identificira kao Juan Nieto, jedan od dvorjana. On je van dvorane u kojoj se prizor zbiva i vidimo ga kroz rastvorena vrata kako se uspinje ili silazi iz stube. Ostale likove ćemo zanemariti jer nisu bitni u ovom kontekstu. Iako se u složenoj kompoziciji prostoro-vremenskoj dimenziji ovog platna pisalo puno uz brojne teorije, ostaću pri onoj najprihvatljivijoj, najjasnijoj i najlogičnijoj. Slika tako prikazuje trenutak kad infanta Margarita sa svitom dolazi ili odlazi u posjet kralju i kraljici dok ih umjetnik slika. Dok ona stoji u prvom planu, malo iza, pored nje je i sam umjetnik. Kraljevski par koji pozira vidimo u odrazu zrcala koje visi na zidu dvorane iza umjetnika i svite. Na istom zidu su vrata kroz koja vidimo i Juana Nieta, koji u službi infantinog dolaska ili odlaska, jer je zadužen za pomicanje zastora, kako nalaže dvorski ceremonijal. Međutim, pretpostavljamo da se Nieto približava i dolazi u smjeru dvorane. Sprema se uskoro ući u nju. Iz svog kuta gledanja Nieto vidi kralja i kraljicu infantu sa svojom svitom, koji su njegovoj osi. Također vidi samog umjetnika i njegovo platno. Sami umjetnik ne vidi Nieta jer mu je okrenut leđima. On je fokusiran pogledom na prizor ispred sebe koji bilježi na platnu. Zanemarimo sada infantu i likov oko nje, te cjelokupni prizor, koji je inače središte kompozicije. Posvetimo se odnosu umjetnika, kraljevskog para i Juana Nieta, jer oni postoje jednak u trenutku kao infanta. Samo zbog kuta gledanja i odabira Velasquezove kompozicije, infanta je prostorno središte zbivanja, ali postoji paralelno vremensko zbivanje. Velasquez gleda i vidi samo kralja i kraljicu. Oni vide i gledaju njega i Juana Nieta, a Nieto koji se kreće prema njima vidi svih. Sada to usporedimo sa događajima 6. prosinca 1991. Urban promatra prizor ispred sebe koji bilježi svojom kamerom. Prizor iz scena postupno se od dna Straduna sve do drugog kraja Straduna približavaju snimatelju. Prizor putuje u vremenu i prostoru sve do umjetnika koji ga zabilježava kroz svoju kameru, odnosno fotoaparat. Slično je i kod Velasqueza koji promatra prizor s kraljem i kraljicom. Iako su oni statični i fizički se ne primiču slikaru, prizor ipak putuje do njih. Putuje do umjetnika. On ga bilježi na platno i ostavlja za vječnost. Prizor, onaj kasniji, nastavlja trajati u zrcalu iza i poslije Velasqueza. Otputovao je dalje od platna i umjetnika. Nastaje trajati u zrcalu, dok je onaj prethodni zabilježen na platnu. S druge strane prizora prema umjetniku se približava Juan Nieto, koji vidi i kraljevski par i umjetnika. On prilazi umjetniku iza leđa, a ovaj ga ne vidi. Trenutak u kojem će Nieto stići do umjetnika kasni naspram trenutka u kojem će umjetnik zabilježiti trenutak na platno, već prošao i gotov, jedinstven i neponovljiv. Odraz koji gledamo u zrcalu na Las Meninas je kasniji i odnosi se na sada, a ne na onda. Gotovo ista stvar se zbiva u Dubrovniku tog hladnog jutra 6. prosinca 1991. U već zabilježenom trenutku svoje posljednje fotografije Urban bilježi prizor ispred sebe, savršeno komponirani prizor koji ne sadrži ni viška ni manjka,
Njemu iza leđa približava se čovjek s filmskom kamerom. On do duše, čovjek s filmskom kamerom, ne vidi točan prizor onako kako ga vidi fotograf. Međutim, on jednako kao i Juan Nieto dolazi u trenu kada je prizor koji vidi umjetnik završen i zabilježen u umjetnikovoj kameri. Prizor u filmskoj kameri jest onaj koji je uslijedio, onaj odraz u zrcalu koji je iza i poslije slikara i njegova slikanja. Trenutak koji se nastavlja u filmskoj kameri jest trenutak u zrcalu na platnu gdje se zrcale kralj i kraljica. Posljednja snimka fotografa jest trenutak koji umjetnik bilježi na svom platnu, ali ne Velázquez na svom platnu, jer Tomšić ne snima mrtvog snimatelja i protagonista, jer snimatelj i protagonist slike Vrijeme je uvijek samo živ. Tomšić snima mrtvog Pava Urbana, kao što Velázquez slika umjetnika, a ne samog sebe. Las Meninas su tako cjelokupni događaj koji se zbio tog jutra u te dvije ulice u Dubrovniku, koji se nastavljaju jedna na drugu. One su dva prizora koja su se dogodila jedno prema drugome. Iz tog se izlažu sljedeći odnosi. Fotograf jednako slikar, fotografska kamera jednako platno, posljednja fotografova snimka jednako prizor koji umjetnik slika na platno, snimatelj s filmskom kamerom jednako Juan Nieto, događaj jutra 6. prosinca 1991. jednako cjelokupna slika Las Meninas. Važno je navesti još jedan bitan element vremena. Vremenski odmak od posljednjeg Urbanovog snimka i posljednje scene Tomšićeve snimke prema svjedočenju i sjećanju samog Miroslava Tomšića je nekih sat do sat i po vremena. Međutim, to nije niti bitno sada. Tomšićev dolazak do mrtvog Urbana mogao se dogoditi i samo trenutak poslije, par sekundi, minuta ili čak sati. Važno je da se on zbiva nakon samog trenutka u kojem nastaje posljednja Urbanova snimka. Urban je na Tomšićevoj snimci pogođen i mrtav. Trenutak njegove posljednje fotografije je prošao. Prizor koji dolazi do Tomšića je nastavak vremenskog zbivanja i posljedice tragičkog trenutka. Simultanost trenutaka koje smo nabrojili, koji se vežu sa vremensko-prostornom korelacijom Velázquezovog platna, nisu tek asocijacije i sličnost, već imaju teorijska uporišta. A sad ću se vratiti na trenutak, na pojam slike Vrijeme, koju Deleuze navodi kod građanina Kejna. Orson Welles je u tom filmu uspostavio dubinski kadar, kao kadar koji nosi radnju. I prije je postao dubinski kadar, primjerice kod Davida Griffitha. Ali dubina kadra, odnosno radnja u dubini kadra, nije bila neodvojiva od prednjeg plana kao kod Orsona Wellesa. Kod Wellesa, prizor koji se zbiva u lijevom gornjem kutu slike objašnjava i nadopunjuje zbivanje u isto vrijeme u desnom donjem kutu slike. Na primjer, kada majka dogovara odlazak sina iz doma, malenog Charlesa Kejna, u dubini pratimo Kejna kako se bezbrižno igra u snijegu. Uslijedit će nevoljki prekid igre i odlazak iz rodnog doma u kojem Kejn drži sanjke, za koje ćemo tek na kraju doznati da se povezuju sa zagonetnim pupoljkom, pokretačem radnje filma. Ukomponirana radnja u jedan dubinski kadar pokazuje da su oba zbivanja u oba plana jednako važna, neodvojiva i prostorno i vremenski. Deleuze ovu Wellesovu inovaciju slike Vrijeme uspoređuje upravo s baroknim slikarstvom 17. stoljeća i njegovim brojnim planovima koji se otvaraju kao jednako važni, svi međusobno povezani. Rastvaranje više planova u pozadini bila je Velázquezova omiljena tema koju je razvijao već otprije. Na primjer, slika Krist u kući Marte i Marije iz 1618. na tom je tragu. Slika prikazuje prizor kad Isus došao u dom Marte i Marije. Marta krene u kuhinju da ugosti gosta, dok Marija ostane razgovarati s Isusom. Preporivši sestru da joj ne pomaže, Krist Marti odgovori: Marta, brineš se i uznemiruješ za mnogo, a jedno je potrebno. Marija je odabrala bolji dio. U prvom planu je tako prikazan rad u kuhinji, a u drugom Isusovo pripovjedanje dvama sestrama. Tema ove priče iz Evanđelja govori o jednakoj važnosti dva načina života, vita aktiva i vita kontemplativa, o usklađivanju dva dijela života, aktivnog i duhovnog, oba od jednake važnosti. Planovi su postavljeni u istu sliku kao kod Orsona Wellesa u filmu Građanin Kejn. Ovaj postupak rastvaranja planova
ali i prostorno-vremenskog zbivanja od jednake važnosti, Velázquez je doveo do vrhunca sa Las Meninas, koje su ne samo ujedinile prednji i stražni plan, već otvorile nultu razinu u kojoj su kralj i kraljica u razini nas, promatrača. Razigravanjem prostorne razine vrijeme je još više došlo do izražaja i objedinilo više prizora u jednom, zaustavljajući specifični trenutak. Velázquez je postavio sebe kao umjetnika u centar, postavljajući sebe jednako važnim kao što je i kraljevska obitelj. Upravo je zbog toga ova slika važna za afirmaciju uloge umjetnika u povijesti umjetnosti. Deleuze navodi barokno doba 17. stoljeća kao doba krize u sve što se dotad smatralo točnim. Pitanje koje su postavljala prethodna razdoblja, je li centar sunce ili zemlja, barok zamjenjuje pitanje ima li uopće centra ili je svojim međusobnim kretanjima, svi su centri gravitacije, ravnoteže, snage i revolucije. Centar na Las Meninas nije više jedan jedini, već postoje paralelni centri, paralelni pogledi jednako važni za priču. Slično rasvjetljavanje pitanja centra i suodnosa daje nam Tomšićeva snimka. Ne postoji samo ono što je bilo dosad viđeno. Ne postoji samo zbivanje ispred Urbanove kamere. Dana nam je pozadina, dana nam je drugo viđenje, do sada nepoznato. I stoga nam se i pitanje centra promijenilo. Nije više ono što Urban snima jedini najvažniji događaj tog jutra. To uopće više nije centar zbivanja, već centar postaje sam Pavo Urban. Oko njega se kreću zbivanja, u njegovoj točki se zbivanja susreću. I na kraju osvrnimo se kratko na simboličku povezanost ovih dvaju dijela. Urbanova smrt u vratima grada, kao i prisutnost motiva vrata, koje je opet prvi primijetio Maračić, cjelokupnom događaju dali mistični, da ne kažem i mitski ugođaj. Tomšićev put započinje u jednom od gradskih vrata na istočnoj strani pored Dominikanskog samostana, vratima koje je godinu dana prije Urban fotografirao. Njegov će put završiti opet u gradskim vratima na samom ulazu na Stradu, kao i kod Velázqueza, koji je vratima jednima ili više njih odvojio prostor umjetnika i nadolazećeg nijeta. Tako su se vratima doveli prostori umjetnika i promatrača, umjetnika i promatranog prizora koji se bilježi, objekta i subjekta, umjetnosti njezine metarazine. I Velázquez i Urban, razvijajući svoje teme sa svojim završnim djelima, postigli su apsolutnu savršenost. Također, konkretni prostor u kojem Urban i Tomšić to jutro snimaju ima svoju izvedbenu razinu u gradu koji je pozornica. Ne zaboravimo da je Urban bio kazališni fotograf, stoga Urbanov prizor možemo promatrati kao zbivanje na pozornici, a Tomšićev iza pozornice. Na prvome je izvedba, a na drugome istina. Kroz ta vrata također svake godine u isto vrijeme na riječi neka uđu ulaze glumci koji od iza scene stupaju na scenu. Pred nama su se tako tog jutra 6. prosinca 1991. zbio prizor jedinstvene izvedbe. Kao u Las Meninas, model je bio na svom mjestu spreman da ga se slika, umjetnik na svom mjestu spreman slikati, te promatrač kao treći bio je jedini spreman objektivno vidjeti istinu o smrti. Osim toga, kao što posljednji Urbanov snimak u potpunosti ispunja smrt, tako u Las Meninas smrt i odumiranje ispunja celokupno platno. Ugođaj propasti i umiranja u učenju boje i svjetlo, u sjeni i čitav komorni ugođaj tog slavnog djela. Nijeto iz pozadine, kao jedini objektivni promatrač, možda vidi nadolazeći pad ne samo moći Filipa IV. I njegove obitelji, već i čitavog zlatnog doba Španjolskog carstva i njegove vladavine svijetom. Na kraju, zanimljiv je simbolički detalj na Velázquezovoj slici koji se odnosi na njega samoga. Naime, on je sam bio iznimno cijenjen već za svog života na dvoru. Ipak, tek 1659. te odlikovan je redom križa Svetog Jakova, koji mu je naknadno naslikan na prsa na ovom slavnom dijelu, koje je naslikano 3 godine ranije, 1656. Legenda kaže da je sami kralj doslikao taj detalj. Križ na prsima umjetnika, koji dolazi nakon što je djelo dovršeno, svjedoči da je slikar posao dovršio. Slikar na slici Las Meninas svojom blago spuštenom glavom i čeznutljivim pogledom, s križom na prsima, gleda u svoje dovršeno i savršeno djelo.
spremna na odlazak, gleda svoju smrt. Fotograf na Veliku Gospu 1990. fotografira opet križ, procesijski u vratima grada, kako prolazi svjetla u sjenu, silazi s pozornice iza scene. U istim vratima, godinu dana kasnije, fotograf umire gledajući svoje posljednje dovršeno i savršeno djelo. Hvala. Evo prije pitanja, ako ima pitanja, samo da nisam bio sam, ove ilustracije koje ste vidjeli, ilustracije sjajne izradio Sven Klobučar, kojemu hvala, ne znam li tu. A animaciju je izradio Jakov Piplica, kojem isto hvala. Montaža videa Dora Bodakoš. I hvala i njoj. A zahvale Srđani Cvjetić i svima u Lazaretima, Tomislavu Tuvukoviću, Heleni Bukariluci Vuković i Aniti Arbulić naknadno i Luku Piplici i svima, imamo se. I eto sad sam spreman na pitanja ili komentare ako neko ima ili želi. Eto. Ako možeš vratiti one snimke crno-bijele samo. Mislim, ja sam primijetio to kad se radi s Maračićem na tim... Koji je, oprosti? Zadnji crno-bijele njegov. Aha, može. Ovo? Baš cijelu seriju. Aha, može. Evo ga. Eto to. Primijetio sam, ako možeš sad prvu ovu. Povećanu. Aha, prvu baš. Prvu povećanu u crno-bijelu. Aha. Ja, primijetio sam se radio dizajn tih kataloga i svega toga. Dobro. Čisto tehničku jednu stvar koja se isto može simbolički doshvatiti. Znači, ovaj tu desno dole što ulazi u crno u kadar. Znači, to je ono isto dosta simbolički, mislim, taj geler i to sve skupa. On se možeš nastaviti vrtiti onak statičan. Da. Dalje. To nije čak i Maračić primijetio, to sam njemu naknadno spominjao jer sam primijetio, to je, su većina fotografija koje sam dobio su bila dosta kropane, pa on je inzistirao na tom rubu negativa, jel? A ja mislim da je to crno što je ušlo u kadar, zapravo u tehnička, znači to je ova perforacija od filma dole, mislim da je sličnih dimenzija, ako može vratiti nakon toga. Znači da je to ta perforacija koja se odvojila od filma ili to analogni film crno-bijeli, pa to je ušlo ili nešto što je ušlo u kadar, to inače ne bi trebalo to biti. Mislim da je Maračić to bio spominjao isto nekad na... Da. Ne znam da to spominjao, ali mislim da ona je bila... On je zapravo govorio, da, isto to s te simboličke razine kao Gellera. Znači spominjao to? Da. Tako da, ono u ZKM-u 2011. kad je bilo, ali nakon toga dizajna, tako da... Eto ono što smo saznali, Srđana je saznala od Paove mame da nedavno da iako su ostale su 3 prazne snimke u boji, međutim Pao je vjerojatno pomislio da će to biti premalo, pa je onda prešao na crno-bijeli film. Nastavio dalje snima, tako da nije ispucao film u boji, pa je onda da mu je bilo nužno preći na crno-bijeli, već je s namjerom to napravio. Tako da, eto, to je isto jedna informacija koja je sad... Dobro. Znači, Deleuze, Velázquez, ništa. Dobro, nemam veze. Jedan mali komentar na ono što se govori da se Pao nije kretao. Činjenica je da
Ove dvije napravljene sa istog mjesta, on tu dolazi malo bliže, a tu dolazi još malo bliže, da bi se ovdje udalje. Znači, nije to baš isto mjesto. Pa dobro, mislim, naravno da nije, pomicao se samo, ipak pričamo o jednom dosta ograničenom prostoru, jeli, gradskih vrata. Nisam ni mislio da je sto ukopan, pogotovo u uvjetima u kojima pričamo, ali svojevrsna... To čak između ponekad pod procjeni, može se procijeniti koliko je razmak između pojedinih snimaka, ali to je bio nekakav razmak, obzirom da se vidi da je tu bilo i pitanje korekcije fokusa i tako dalje. To je otprilike nekih u vremenskim dimenzijama 30 sekundi slijed nastao, posljednji. Postoji stvar da možda ima i zoom objektiv, pa je Da, njime možda se čini da promijeni poziciju. To je bio definitivno zoom objektiv. Hvala. Mogu, pa poslije ću recite sad. I to mogu ići da mogu ostaviti odmah i na portal. Pa mogu li vam ja napisati nekakav kratki, zato što moram se dogovoriti s ljudima. Dobro, stavit ću, dajte mi, mogu vam samo onda kratku. Imate aktivnosti, Evo ga. Dakle,